Do 31. marta, kada opštine imaju obavezu da pripreme programe za izdavanje državnog zemljišta u zakup, mora se popisati koliko ima obradivih parcela, proveriti dokumentacija kako bi sve bilo spremno za licitaciju. Potpredsednik pokrajinske vlade Miroslav Vasin najavio novi konkurs od 75 miliona dinara za podsticaj preduzetništva u Vojvodini. Mali poljoprivrednici se sve više okreću za drugarstvo jer u njemu vide način opstanka seljaka kao proizvođača u Srbiji. Dobar vam dan želimo. Ovo su samo neke od tema o kojima pričamo o današnjoj emisiji Agrodan. Ostanite sa nama jer i u nastavku govorimo o aktuelnim dešavanjima iz sveta agrara. Agrounik. Nauka posvećena prirodi. Agrounik je porodična kompanija koja se bavi istraživanjem i razvojem u oblasti biotehnologije. Preciznije, mi se bavimo proizvodnjom i primjenom mikrobioloških preparata u poljoprivrednoj proizvodnji, ishrani životinja i prečišćavanju otpadnih voda. Agrounik povezuje naučno-istraživački rad, proizvodnju i prodaju što je čini jedinstvenom kompanijom na tržištu Srbije i regiona. U sastavu Agrounika je i kompanija Biounik, naš sektor za istraživanje i razvoj, koji se bavi naučnim radom, razvojem novih proizvoda i kontrolom kvaliteta. Kvalitet naših proizvoda i doprinos nauci i poljoprivredi vode nas napred. Trud Agrounika na polju stvaranja novih proizvoda nije prošao nezapaženo. Upravo naša kompanija je izabrana kao nacionalni šampion Srbije na takmičenju u kategoriji za evropskog preduzetnika godine 2015-2016 od strane organizacije European Business Awards. Mnogi dugogodišnji partneri i korisnici podržali su kompaniju Agrounik u izboru za najboljeg evropskog preduzetnika. Učinite to i vi. Posjetite web adresu kompanije slavol.rs i kroz 7 jednostavnih koraka pružite glas podrške u izboru za ovu prestižnu nagradu. Verujemo da ćemo našim proizvodima promijeniti način proizvodnje hrane u budućnosti i tako omogućiti generacijama koje dolaze da budu zdravi od nas. Hvala na poverenju i podršci na tom putu. Do 31. marta, kada opštine imaju obavezu da pripreme programe za izdavanje državnog zemljišta u zakup, mora se potpisati koliko ima obradivih parcela, proveriti dokumentacija kako bi sve bilo spremno za licitaciju. Do sada se od 830.000 hektara državne zemlje u zakup davala samo trećina, a država je zbog toga gubila milione evra. Da bi tačno znali koliko zemlje mogu da ponude poljoprivrednicima i investitorima, Subotičani ovih dana idu od parcele do parcele. Popis im otežavaju usitnjeni posedi i to što su kao poljoprivredno zemljište upisana i fudbalska igrališta, groblja, trg ispred gradske kuće. Opština Kragujevac završila je posao oko popisa, pa je tako u katastru 1835 pravih parcela koje će ići u zakup kao poljoprivredno zemljište. U Pirotu popisivanje zemljišta otežavaju male parcele u brdsko-planinskim krajevima, zemljište koje je umeđu vremenu postalo građevinsko, njive oko zaštićenih područja na Staroj planini. Problem predstavlja i nepostojanje atarskih puteva do parcela, kao i nerešeni imovinski odnos između države i ljudi koji su se odrekli imovine zbog neplaćanja poreza. Za opštine koje ne ispoštuju rok i ne popišu zemljište na vreme slede sankcije. Ministarstvo poljoprivrede će im privremeno ukinuti uplatu novca iz republičkog budžeta, odnosno deo poreza na zarade koji im pripada. Potpredsednik pokrajinske vlade Miroslav Vasin najavio je novi konkurs sekretarijata za podsticaj preduzetništva u Vojvodini. Radi se o bespovratnim sredstvima u iznosu od 75 miliona dinara, koja će biti dodeljena preduzetnicima, mikro i malim pravnim licima za subvencionisanje troškova nabavke mašina i opreme za obavljanje njihove delatnosti. Pokušat ćemo da po dobroj i oprobanoj praksi pomognemo preduzetnicima i malim preduzećima da nabave opremu za svoje poslovanje, rekao je Miroslav Vasin i naveo da će se sredstva odobravati u visini od najmanje 500.000 dinara do najviše 2 miliona dinara. Pravo da konkurišu imaju preduzetnici ili malo pravno lice koje priloži garanciju banke u vrednosti iznosa subvencije.
Prednosti prilikom odlučivanja imaju učesnici konkursa koji obavljaju proizvodnu delatnost, kojima su osnivači žene ili su u većinskom vlasništvu žena i koja zapošljavaju osobe sa invaliditetom. Ovaj konkurs predstavlja najkonkretniju moguću pomoć preduzetnicima, mikro i malim preduzećima na teritoriji Vojvodine, rekao je Vasin i podsjetio da je ove godine raspisan treći put, ali da su sredstva shodno restrikcijama pokrajinskog budžeta manja u odnosu na prošlu godinu. Konkurs traje do 4. marta, navedeno je u saopštenju pokrajinske vlade. Zemljoradnička zadruga Počevica u selu Kusadak kod Smederevske Palanke već se pokazala kao uspešan model za male proizvođače, koji kažu da će se značaj udruživanja u budućnosti tek pokazati kao neophodan. Zemljoradnička zadruga Počevica osnovana je 2011. godine, okuplja 15 proizvođača koji su udruženi u zadrugu. Trenutno broji oko 150 kooperanata kojih je iz godine u godinu sve više, kaže direktor zadruge Slobodan Matorkić. Svrha zemljoradničke zadruge je jako velika i mislim da mi sitni poljoprivredni proizvođači bez zadruge sigurno nećemo moći da opstanemo. Zadruga je bitna i za krupne poljoprivredne proizvođače, za ozbiljnije poljoprivredne proizvođače, a za sitne poljoprivredne proizvođače je jako neophodna. Ona se pokazala kao svrsishodna u svim ozbiljnim evropskim zemljama, i u Nemačkoj, i u Francuskoj, u Italiji posluje po sistemu kooperative, što je isto jedan vid zadrugarstva, tako da zadruga u budućem periodu će sve više i više imati taj primat i sve će biti aktuelnija što tiče naše poljoprivredne proizvodnje i sa našim poljoprivrednim proizvođačima. Zemljište na teritoriji Kusatka karakteristično je po usitnjenosti parcela gdje je prosek 3 hektara po parceli. Po rečima Matorkića u toku je komasacija zemljišta koja će doprineti kvalitetnijem i produktivnijem načinu proizvodnje, a onda se može razmišljati i o većim ulaganjima u voćarstvo. Kusadak je selo koje ima vrlo malo zastupljenih površina pod voćem. To je u zadnjih par godina počinje jedna ozbiljna ekspanzija, jedna ozbiljna priča, tako da što se tiče protivgradne mreže, za sada to nije kod nas aktuelno, pre svega zbog toga što smo mi prvo još uvijek nemamo organizovane te površine sa zasadom, niti su velike, niti su organizovane. To je jedno drugo, rizik od grada na teritoriji Palanačke opštine, mi spadamo u četvrtu grupu rizika, tako da nas otprilike neki ozbiljnije štete od grada su na svaki 15-20 godina, tako da i to je nešto što prosto nije navelo poljoprivredni proizvođači da razmišljaju o protivgradnoj mreži, ali u svakom slučaju da je to jako pametna i isplativa investicija. Problem usitnjenih gazdinstava i malih firmi koje nikako ne mogu biti konkurentne onima iz Evrope karakterističan je za Srbiju. Pitanje udruživanja seljaka na komercijalnoj osnovi više nije pitanje koncepta proizvodnje hrane, već samog opstanka seljaka kao proizvođača u Srbiji. I o ovim aktualnim temama govorimo u nastavku današnje emisije. Grad Novi Sad ove godine uložit će u razvoj poljoprivrede 10 miliona dinara, gotovo duplo više nego prošle. Vinarija Status iz Svrljiga isključivo selekcijom najboljih grozdova sa Lipnice odnegovala vina koja su ovaj podrum izdvojila među najpoznatije u našoj zemlji. Grad Novi Sad će ove godine uložiti u razvoj poljoprivrede 10 miliona dinara, gotovo duplo više nego prošle godine. Od 10 miliona dinara koliko je ove godine opredeljeno za poljoprivredu, 3 miliona 350 hiljada biće namenjeno za mere kreditne podrške, odnosno sufinansiranje kamata za poljoprivredne kredite, a 6 miliona 650 hiljada dinara za ruralni razvoj. Član gradskog veća za privredu Goran Sečujski kaže da je grad definisao namenu korišćenja kreditnih linija, a to je obezbeđivanje obrtnih sredstava. Polovina od 6 miliona 650 hiljada dinara za ruralni razvoj namenjena je za unapređenje znanja, kao što su obuke putem stručnog osposobljavanja, sticanja veština i pokazne aktivnosti i za informativne aktivnosti, odnosno odlazak na sajmove, manifestacije i studijska putovanja. Ostatak novca, oko 3 miliona dinara, biće namenjen za osiguranje useva, plodova, višegodišnjih zasada, rasadnika i životinja. Grad će ove godine podržati i proizvođača organske hrane kroz subvencionisanje opreme sa 1,5 milion dinara. 1 milion dinara obezbeđeno je i za korisnike oznaka geografskog porekla poljoprivrednog proizvoda. Novi Sad ima već dva brenda, Futoški sveži i kiseli kupus i Fruškogorski Lipov med kao jedini monoflorni med u Evropi.
2012. godine, u želji da vrati slavu vinara i vinogradara Niškog regiona, vinarija Status iz Svrljiga je isključivo selekcijom najboljih grozdova sa Lipnice odnegovala vina koja su ovu vinariju izdvojila među najpoznatije u našoj zemlji. Za kvalitetno vino potrebno je kvalitetno grožđe, kaže Bore Jović, vlasnik vinarije Status, i ističe da je za svaku vinariju izazov proizvesti u vlastitim zasadima što veće količine grožđa, jer tako imaju uticaj na kvalitet, sortiment i kupažu. Mi se trudimo da održimo, da kažem, sliku da je ovaj ponišavski kraj vinogradarski kraj. Vi znate da je ovdje bilo preko 5000 hektara pod vinogradima, i to do skora, do pre 40 godina. To se jako smanjilo i evo, nadam se da to može i da krene nekim putem oporavka. Mi smo krenuli sa tom plantažom da je unapređujemo. Vidim da ovdje u Matevicu ima dosta domaćina koji su se zainteresovali. To ne može da se stigne, površine koje su nekada bile, ali sve jedno ide se u dobrom pravcu. Domaćini koji ovdje podižu vinograde, podižu kvalitetne sorte grožđa. Koje su ovdje sorte zastupljene? Pa, u Lipnici. Znači, na našem vinogradu talijanski Riesling, Sauvignon Beli, Traminac, to je, da kažemo, od belih sorti, a od crvenih Cabernet Sauvignon, Merlot i sorta o kojoj mi najviše volimo da pričamo jeste crna tamjanika. Imamo samo jedan hektar za sada pod tamjanikom, ali nadam se da će manastir Bukovo iz Negotina i ove godine da nam omogući kalemove za hektar ili dva nove tamjanike. Kako naglašava Jović, domaće sorte često su bolje od svetskih, a crna tamjanika jedna je od autohtonih sorti koja to potvrđuje. Interesantno je da su danas mnoge vinarije po svetu napravile ozbiljan prodor time što su oživljavale autohtone sorte. Primera radi, ja to volim da pomenem, Hrvati su napravili ozbiljnu priču sa Malvazijom i sa Plavcem. To su bile sorte kojih su se vinogradari stideli. Nisu voljeli da ih pomenu tokom godine. Ali onda su došli školovani enolozi, kvalitetna oprema, i od tih sorti kojih su se stideli, napravili su sorte s kojima se ponosi. Predsjednik opštine Pantele i Srđan Savić kaže da je veoma značajno da postoji jedna ozbiljna vinarija koja bi trebalo da bude okosnica daljeg razvoja vinogradarstva i podrumarstva u ovom kraju. Nekakva elementarna infrastruktura kada je u pitanju poljoprivredno zemljište, kada su u pitanju iskustva, znanja, mogućnosti, kada je u pitanju, dakle, evo, jedna ozbiljna vinarija, dakle, postoje, i u tom smislu sada je potrebno motivisati mlade ljude da počnu da se bave vinogradarstvom, jer ipak ovaj deo Nišavskog vinogorja je bio najdominantniji, i znate da su vinogradi koji su išli od Kamenice pa stizali sve do Sićeva preko Matejevca i Malče bili nadaleko poznati, da se grožđe odavde i vino prodavalo širom nekadašnje Jugoslavije pa čak i preko granica zemlje. Sada je prilika da učinimo sve što je u našoj moći. Kako opština nema fond namenjen za poljoprivredu, od podsticaja gradske uprave i ministarstva za poljoprivredu se mnogo očekuje, kaže predsjednik opštine. Konkursi i programi nadležnih institucija u mnogome će doprineti da mladi ljudi krenu sa podizanjem novih zasada vinograda. Zaštita zasada šljive u fenofazi bubrenja pupoljaka je veoma značajna, jer se tako suzbijaju prouzrokovači biljnih bolesti i štetočina. Diplomirani inženjer Vesna Janković savjetuje da se od preparata koriste mineralna ulja ili kombinacija ulja i bakarnih preparata. Preporučuje se tretman na temperature iznad 0 stepeni kada su stabla voćaka suva, kako bi se izbjegla opasnost od izmrzavanja. Uz obavezno poštovanje uputstava za primjenu preparata, preporučuje se tretman po mirnom vremenu bez vetra uz korišćenje ispravne mehanizacije. U prva tri dana posle radova u zasadu stručnjaci savjetuju obavezno nošenje rukavica, uz preporuku da se domaćim životinjama ne dozvoli pristup u voćnjak najmanje 28 dana nakon tretiranja. Zaštitu zasada u fazi bubrenja pupoljaka značajno je uraditi ne samo u zasadu šljive, nego i u drugim voćnim zasadima koštičavog i jabučastog voća, kao i u zasadima maline i kupine, jer se ovim preventivnim tretmanom smanjuje potencijalni razvoj mnogih štetnih organizama i olakšava zaštita tokom vegetacionog perioda, kaže savjetodavac Vesna Janković. U nastavku emisije govorimo i o vremenskim prilikama u Srbiji i Republici Srpskoj. Prijatelj vremenske prognoze je kompanija Agromarket.
već 25 godina. Nama veruju. Agromarket. Danas promenjivo oblačno i toplo, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura od 15 na severu do 23 stepena na jugoistoku Srbije. Tokom srede, četvrtka i petka umereno do potpuno oblačno sa kišom i pljuskovima. Na severu će biti osetno svežije, dok će na jugu i jugoistoku biti i dalje veoma toplo za ovo doba godine. U petak na planinama sneg. Biometeorološke prilike imaće relativno nepovoljan uticaj na hronične bolesnike, pa im se preporučuje da primene savete lekara i smanje fizičke napore. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu bolova u kostima i zglobovima, glavobolja i promenljivog raspoloženja. Pojačan oprez preporučuje se svim učesnicima u saobraćaju. Do 2. marta očekuje se toplije vreme, povremeno sa kišom. Dnevna temperatura od 6 do 14 stepeni. Oko 17. i 18. februara umereno do jaka košava. Do sredine marta održat će se toplije i uglavnom suvo vreme. Jutarnja temperatura bit će od 2 do 7, najviša dnevna od 12 do 17 stepeni. Ovim informacijama završavamo današnje izdanje emisije. Očekujemo vas i sutra sa novim vestima iz oblasti poljoprivrede.